Ulični obračuni, pucnjave i ranjavanja, imovinski delikti koji su svakodnevna pojava, samo su dio cjelokupne priče o radu Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Cijelom gradu poznati su akteri pojedinih mafijaških obračuna, no isti nisu iza rešetaka. Drogu možete kupiti kad želite i kako želite. Sa akcijama se stalo, a nerijetke su i priče da zatvor mnoge nije zaustavio, te da se sa narkokriminalom nestaje. I pticama na grani sasvim je već jasno da Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona treba čvrsta ruka. No čija? Utrka za ministarsku funkciju je počela. Ipak, pojedini radnici ne slažu se sa idejom da ministar ne može biti neko koji je obavljao tu funkciju od 2010. godine. Amir Husić je, kažu, taman počeo sa masovnim hapšenjima. Prioritet je Husić i nadam se da će Skupština i mandatar predložiti Husića jer je on odradio neki poslova. To što on na visokoj poziciji, to što je on radio, to oni nek dokazuju. Mi znamo da je on pri policiji, gdje smo god ispitali, da je on jedan častan čovjek. Kako Husić obavlja druge visoke funkcije, nije poznato da li bi ponovo prihvatio mjesto ministra, no pojavljuje se i drugo ime. Čovjek koji je samo u toku jednog dana dobio podršku brojnih relevantnih udruženja i velikog broja građana. Nedžad Durmić je prvenstveno nestranački čovjek, diplomirani ekonomista, pripadnik Patriotske lige, prve Tuzlanske i prve Podrinjske brigade. Ovaj porodični čovjek, 53-godišnjak, posljednjih godina je šef odjeljenja za administraciju, pisarnica Policijske uprave Tuzla. Godišnji rad u sektoru unutrašnjih poslova ukazuje na čovjeka koji bi mogao sagledati dubinu krize u policiji i preduzeti konkretne korake. Pa čuli smo da je dobar čovjek i da je uz policiju, da radi za policiju, a normalno mora raditi za građane. Radnici Polihema imaju ukupno 3 prijedloga za ovu poziciju, ali kako kažu, Durmić je u užem izboru i sa njim će biti obavljen razgovor. Mi mislimo da je to kompetentna osoba da bi vodio to ministarstvo, jer u ovoj današnjoj situaciji bi po nama trebao da bude ministar koji nema, da kažemo, nikakvi oraha u džepu, koji nema neki afera iza sebe. Da traže upravo čovjeka kakav je Nedža Durmić, slažu se i u Savezu osoba sa invaliditetom. Oni su čak spremni i na korak dalje. Ukoliko ne budu izabrani pošteni ljudi, izaći će na ulicu i blokirati rad Skupštine Tuzlanskog kantona. Prijedlog je za nas jedino ispravan i mislimo da će taj čovjek proći. Još čekamo sada poziciju Ministarstva za rad, socijalnu politiku, da vidimo ko će tu biti. Onda ćemo u tom smjeru, vjerovatno, ako ne budemo zadovoljni, onda ćemo mi blokirati i rad Skupštine. To smo mi već rekli i predsjedniku Skupštine, napisali da se ne igra sa nama. Durmić ima podršku i u sindikatu radnika Šišeđam Soda Lukavac. Čuli smo da su njegove moralne i karakterne osobine, neću reći besprijekorne, jer danas takvih nema, ali da su na veoma visokom nivou, to bi bilo ono najkraće. U vremenu kada je čista prošlost rijetko za mnoge, Durmić svojim čistim dosijeom najbolje pokazuje kako se živi i radi pošteno. Dosijeom u kojem nikada nije disciplinski, niti prekršajno kažnjavan.